Ataše za kulturu ambasade Irana u Srbiji Amir Purpezašk rekao je da je ideja ovakvog događaja da se stvore jače veze sa Srbijom i da se nove generacije međusobno upoznaju. On je ukazao da su odnosi Irana i Srbije dobri, a ovakav program važan je za nove generacije koje dolaze i koje slabo poznaju iransku kulturu. Obe zemlje posjeduju bogatu kulturu, a mi danas smo se zaključili da bolje veze, da se stvori veze između mlađe generacije dveju države. Pomoćnik gradonačelnika Novog Sada, zadužen za međunarodnu saradnju Aleksandar Petrović, rekao da je ovo samo jedna u nizu manifestacija koja pokazuje da je Novi Sad, evropska prestonica kulture, uvek spreman da dočeka sve goste, ma sa kog kontinenta i meridijana dolazili. Novi Sad u nizu od 22 grada pobratima, ne zovu se više tako, nego se potpisuje sporazum u saradnji između lokalnih samouprava u Srbiji, generalno i lokalnih samouprava u svetu. Novi Sad je, ajde recimo sada, grad pobratim sa jednim iranskim gradom Širazom i to još više dobija na značaju ovom manifestacije. U okviru Dana prijateljstva dece Srbije i Irana biće upriličene i kreativne radionice. Ovakve manifestacije imaće svoju promociju i u Sremskim Karlovcima, Beogradu i Obrenovcu.